Dana Krnozavac, karate klub Tuzla Simpra. Znači, ove godine učestvujem na svjetskom prvenstvu u Guadalajari u Španiji od 5. do 10. 11. Pripremala sam se, išla sam prošle sedmice na pripreme u Međugorje sa reprezentacijom. Pripreme su trajale također 5 dana. Uspješno su se završile i zadovoljna sam. Također su se pripremam i ovdje kod nas u klubu. Treniram dva puta dnevno. Ovo takmičenje, pošto mi je prvo takmičenje ovako veće, moja očekivanja su velika. Očekujem prije svega dobar nastup, dobar provod, da kažem, taj neki prvi i dobar rezultat.